Potpredsjednik Budvanske opštine Lazar Rađenović negirao je danas optužbe mreže za afirmaciju nevladinog sektora. Tvrdi da nije bilo zloupotrebe službenog položaja ni nezakonitih radnji u preduzećima koje je osnovala gradska skupština. Prema navodima Rađenovića, Budva je prva u Crnoj Gori donijela odluku o formiranju privrednih društava sa ciljem valorizacije određenih lokacija koje su vlasništvo opštine. On navodi da preduzeća Budva Holding i Adriatic Holding do sada nisu lokalnom parlamentu odgovarala za izvještaje o poslovanju, jer su skoro formirana i njihove poslovne aktivnosti tek počinju. Mans je juče dostavio upravi policije inicijativu za pokretanje istrage u slučaju budvanskih preduzeća kako bi se utvrdilo da li postoje elementi krivičnog dijela zloupotrebe službenog položaja.